Predsjednik Donald Trump izjavio je da je sudija Vrhovnog suda Ruth Bader Ginsburg, koja je preminula u 87. godini, bila žena briljantnog uma, pohvalivši to što je pokazala da neko može izraziti neslaganje bez iskazivanja nepoštovanja prema onima različitih gledišta. Ipak iza te izjave krije se nešto drugo. Njeni stavovi, uključujući dobro poznate odluke u vezi sa pravnom ravnopravnošću žena i osoba sa invaliditetom, inspirisali su sve Amerikance i generacije velikih pravnih umova, dodao je Trump. Međutim, izvor blizak predsjedniku rekao je za CNN da je Trump nije mogao da dočeka da nominuje zamjenu za nepokolebljivo liberalnu sudiju čak i prije njene smrti, kao i da već dugo razmišlja koga bi mogao da izabere za njenog nasljednika. Trump je konkretno rekao da bi voleo da izabere sudiju Amy Coney Barrett, omiljenu među verskim konzervativcima, ali sumnja da će ona imati podršku Senata, tvrdi izvor. Prethodno je Trump u avgustu rekao da bi težio da popuni upražnjeno mjesto Vrhovnog suda čak i tokom posljednjih mjeseci svog mandata. Brzo bih krenuo da tražim zamjenu, zašto da ne? Mislim da bi i demokrate to uradile na mom mjestu, kazao je. Smrt čuvene sudije samo 6 nedjelja pre predsjedničkih izbora pokrenut će veliku bitku oko izbora njenog nasljednika. Bitka će se voditi oko toga da li Trump pred istek mandata treba da imenuje, a Senat u kome republikanci imaju većinu potvrde njenu zamjenu, ili njeno mjesto treba da ostane upražnjeno dok ne bude poznat ishod predsjedničke trke u kojoj je Trumpov protiv kandidat demokrata Joe Biden. Neimenovani zvaničnik otkrio je CNN-u da je Bela kuća spremna da u skraćenom vremenskom roku nominuje kandidata koji će zameniti Ginsbergovu čim Trump da znak za to.